Dobro vam dan, učenici sedmih razreda. Nakon tri prethodna sata na kojima smo učili o državama Istočne Evrope, na redu je došlo i ponoviti usvojena znanja, ali isto tako provjeriti i razvijenost vaših kartografskih vještina. Ishodi današnjeg nastavnog sata podijeljene su u dvije skupine, jer osim što ćemo provjeriti usvojena znanja i razvijenost vaših vještina, također ćemo provesti i vaše samovrednovanje kojima ćete vi sami odrediti koji je stupanj usvojenosti znanja, prvenstveno vezan uz ova tri ishoda, a to su izdvojiti Rusiju kao najveću državu svijeta, obrazložiti posebnosti i probleme suvremenog razvoja Rusije, te usporediti stupanj gospodarskog razvoja država Istočne Evrope s ostalim dijelovima kontinenta. Drugo što ćete učiniti je samovrednovati se u pitanju razvijenosti kartografskih vještina, odnosno procijenit ćete stupanj vaših kartografskih razvijenosti vaših vještina s obzirom na imenovanje na geografskoj karti država Istočne Europe, njihovih glavnih i najvažnijih gradova, zatim imenovanja važnih rijeka, jezera i mora, te imenovanja važnijih prirodnih posebnosti država Istočne Europe. Vaš prvi zadatak je poredati države Istočne Europe prema površini, počevši od najveće pa do najmanje. Prisjetimo se, riječ je o četiri države. Ako ste dobro riješili vaš zadatak, rezultat koji ste dobili je sljedeći. Najveća država regije je Rusija, koja je ujedno i najveća država svijeta, slijedi Ukrajina, zatim Bjelorusija, a najmanja država je Moldavija. Vaš sljedeći zadatak je poredati države Istočne Europe prema stupnju gospodarske razvijenosti. Kao kriteriji razvijenosti uzmite bruto društveni proizvod po stanovniku. Točan rezultat glasi: država s najvećim BDP-om po stanovniku je Rusija, slijedi ju Bjelorusija, dok Ukrajina i Moldavija imaju znatno niži BDP po stanovniku. Sljedeći zadatak glasi: rasporedite navedene čimbenike koji utječu na razvoj gospodarstva u Istočnoj Europi, na one pozitivne, dakle one koji potiču razvoj, i negativne, one koji usporavaju razvoj. Čimbenici su privatizacija, bogatstvo sirovina i energenata, plodno tlo, raslojavanje društva, obilje vode te nasljeđe komunizma. Točan odgovor bi bio: dakle, pozitivni čimbenici od ponuđenih su bogatstvo sirovina i energenata, plodno tlo i obilje vode. Negativni, dakle oni koji usporavaju gospodarski razvoj, su loše provedena privatizacija, raslojavanje društva na mali sloj bogatih i veliki sloj siromašnijeg stanovništva, te nasljeđe komunizma. Pred vama je obrazac za samovrednovanje geografskih znanja u Istočnoj Europi. Na temelju prethodna tri pitanja, ali na temelju svih pitanja za ponavljanje s prethodnih sati, procijenite postignuti stupanj znanja o Istočnoj Europi. Pred vama je jedna tablica u kojoj imate ponuđene tvrdnje, imate tri oznake, dakle tri razine usvojenosti. Prva pokazuje smješka, što znači da smatrate da ste usvojili određeno znanje, odnosno da je tvrdnja točna. Ova u sredini, koja pokazuje ravnodušno lice, znači da vam je nastavni sadržaj poznat, ali niste baš sigurni u tome koliko ga dobro znate, dok ova treći tuško, dakle, pokazuje da određeni nastavni sadržaj niste usvojili na zadovoljavajućoj razini. Tvrdnje prema kojima ćete označavati stupanj usvojenosti vaših znanja su sljedeće: znam imenovati države Istočne Europe i njihove glavne i veće gradove. Mogu objasniti razloge slabije gospodarske razvijenosti Istočne Europe. Mogu objasniti važnost Rusije u suvremenom svijetu. Mogu objasniti utjecaj prirodnih bogatstava na razvoj Istočne Europe. I mogu razlikovati slavenske od neslavenskih naroda, odnosno jezika Istočne Europe. Nakon što ste stavili križiće na određena mjesta, razmislite
o tome jeste li zadovoljni stupom usvojenosti postignutih znanja i napravite plan budućeg učenja ili ponavljanja. Naši sljedeći zadaci vezani su uz razvoj vaših kartografskih vještina. Tako su vam na ovoj slijepoj karti Europe, koja je politička karta, dakle s označenim državama, brojevima od 1 do 4 obilježene države koje su pripadaju istočnoj Europi. Uz svaki broj napišite koju državu broj predstavlja. Ako ste točno riješili ovaj zadatak, rezultat je sljedeći. Brojem 1 označena je Moldavija, brojem 2 Bjelorusija, brojem 3 Ukrajina, a brojem 4 Rusija najveća među njima. Sljedeći zadatak glasi: upišite na političkoj karti Europe imena glavnih gradova država istočne Europe. Glavni gradovi su označeni ponovo brojevima od 1 do 4. Ako ste točno riješili zadatak, uz broj 1 ste trebali napisati grad Moskvu, glavni grad Rusije. Uz broj 2 Kijev, glavni grad Ukrajine. Uz broj 3 Kišinjev, glavni grad Moldavije. I uz broj 4 Minsk, glavni grad Bjelorusije. Na ovoj slijepoj karti imate označene brojeve od 1 do 5. Prema brojevima na karti napišite imena najvećih rijeka i jezera na istoku Europe. Brojem 1 označena je rijeka Volga, najdulja evropska rijeka i vodom najbogatija evropska rijeka koja se ulijeva u Kaspijsko jezero. Brojem 2 označena je rijeka Don koja se ulijeva u Azovsko more i važna je za proizvodnju struje. Brojem 3 označena je rijeka Dnjepar koja se ulijeva u Crno more. Brojem 4 označeno je jezero Ladoga, glacijalno jezero i površinom najveće evropsko jezero. A brojem 5 označeno je također glacijalno jezero Oneka. Na ovom zadatku imate slijepu kartu Ruske federacije, dakle njezin evropski i azijski dio. Navedite imena mora na koja izlazi Rusija. Ta mora su vam označena brojevima od 1 do 5. Točni rezultati su sljedeći. Brojem 1 označeno je Baltičko more. Brojem 2 označeno je Crno more. Brojem 3 označeno je Japansko more. Brojem 4 Ohotsko more. A brojem 5 Barencovo more koje je dio Arktičkog oceana. U ovom zadatku na slijepoj karti Rusije treba zaokružiti. Prvo poluotok Kamčatku. Dakle, to je ovaj veliki poluotok na krajnjem istoku azijskog kontinenta. Drugi zadatak je zaokružiti Bajkalsko jezero. Dakle, Bajkalsko jezero smješteno je u južnom dijelu Sibira. Pred vama je slijepa karta Baltičkog prostora. Kako se naziva područje zaokruženo na slijepoj karti? Zove se Kaliningradska oblast. Između kojih se država nalazi? Nalazi se između Litve i Poljske. Kojoj državi pripada? Pripada Ruskoj federaciji. Kako se naziva dio teritorija odvojen od ostatka države? Naziva se eksklava. Dakle, na karti vam je zaokružena Kaliningradska oblast koja je ruska eksklava između Litve i Poljske. Na slijepoj karti Ukrajine upišite na kartu imena većih ukrajinskih gradova koja su vam označeni brojevima od 1 do 5.
Brojem 1 označen je grad Harkiv ili Harkov, brojem 2 grad Donjeck, brojem 3 crnomorska luka Odesa, brojem 4 grad Dnjepropetrovsk i brojem 5 grad Lviv, Lavov ili Lvov. Kako se naziva grad u kojem je došlo do nesreće u nuklearnoj elektrani, a označen je na karti slovom X? Grad se zove Černobil. To je grad u kojem ste trebali napraviti kratko izvješće na temelju istraživanja pomoću IKT-a. Pred vama je karta Bjelorusije. Upišite na kartu imena većih bjeloruskih gradova označenih brojevima od 1 do 4. Brojem 1 označen je grad Gomel, brojem 2 Mogilev, brojem 3 Vitebsk, a brojem 4 grad Brest. Kako se naziva zaštićeno područje obilježeno krugom? Zove se Bjelovijeska ili Beloveška šuma i zaštićeno je međudržavno područje Bjelorusije i Poljske. Pred vama je politička karta Moldavije. Navedite imena moldavskih pokrajina koje teže autonomiji i odvajanju od Moldavije. Brojem 1 označena je Pridnjestrovska Moldavska republika, a brojem 2 označena je Gagauzija. Nakon što smo provjerili vaše kartografske vještine, odnosno razinu kartografske pismenosti, ponovo ćemo napraviti samoprocjenu. Pred vama je obrazac za samovrednovanje kartografskih vještina i kao i u prethodnom slučaju znakom X ćete označiti u ovoj tablici stupanj usvojenosti, odnosno razvijenosti kartografskih vještina prema određenim tvrdnjama. A tvrdnje su sljedeće. Prvo, vješto se koristim geografskom kartom pri učenju. Drugo, učenjem uz geografsku kartu lakše usvajam geografske sadržaje. Treće, vješt sam pri rješavanju zadataka na slijepoj karti. Četvrto, istovremeno koristim izbore znanja, geografske karte i slijepe karte. I peto, redovito pri učenju koristim slijepe karte. Na temelju postignutih rezultata, odnosno vaših procjena, napravite plan daljnjeg vježbanja kojim ćete usavršiti svoje kartografske vještine koje će vam svakako i pomoći pri usvajanju geografskih znanja. Dragi učenici, današnjim nastavnim satom završili smo naše putovanje istočnom Europom. Nadam se da ste naučili neke nove geografske sadržaje, razvili dodatno svoje geografske, posebice kartografske vještine, ali i da su vas nastavni sadržaji zainteresirali da jednog dana posjetite neku od zemalja istočne Europe. Želim vam svima uspješan kraj školske godine, ostanite zdravi, budite dobri i vidimo se do neke druge prilike. Pozdrav svima!